Nepoznato lice ili više njih uklonilo je ponovo znatan broj stubića sa trotoara duž ulice K37. Sandžačke divizije. Nadležni su obavešteni o poslednjem slučaju i aktivno rade na rasvetljavanju tih dela. Direktor javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Mujo Šaćirović rekao je da počinioci time nanose štetu preduzeću, gradu Novom Pazaru, ali pre svega građanima koji žele normalne uslove za život. Nakon slivničkih rešetaka poklopaca sa šahti i saobraćenih znakova na red nesavisnih pojedinaca ili grupe takvih su ponovo došli zaštitni stubići koji su postavljeni zbog neometanog kretanja pješaka i majki sa kolicima u ulici 37. Sandžačke divizije. Ovo nije prvi put da su ti isti stubići na meti bahatih počinilaca. Poslednji primjer od pre dva dana koji se desio na Pojilima, to je čist primjer vandalizma, nebrige za sugrađane, jer direkcija je tu utrošila 40.000 dinara u materijalu, 3-4 radna dana za kompletno angažovanje mehanizacije i radnika, da bismo obezbedili pešake, žene sa kolicima koje da mogu da prolaze, ali nažalost razni vandali, ljudi koji misle samo na sebi ili u stvari ne misle ni na koga kad su spremni to da urade. Šaćirović naglašava da neodgovorni pojedinci nanose veliku materijalnu štetu preduzeću, gradu Novom Pazaru, ali prije svega građanima koji žele normalne uslove življenja. Imamo samo 37 slivničkih rešetaka sa jaza i uklonjeno, plus šahte sa poklopci sa šahti iz čitavom gradu, saobraćajna signalizacija se krade. Znači, godišnje imamo preko 200, što poklopaca sa šahti, što slivničkih rešetaka koje se ukradu. To su ogromni materijalni gubici za direkciju i za grad, jer direkcija je budžetski korisnik, a takođe su to problemi i za naše sugrađane koji se kreću tamo, dešavaju se povrede i ostalo. Da, mi se stvarno trudimo da uradimo sve što možemo, ali bez saradnje naših sugrađana, bez brige njihove o našem gradu, stvarno je nemoguće uraditi sve to. Znači, ovo na Pojilima je poseban primer, jer to je već drugi ili treći put da se to ponavlja. Rukovodstvo Direkcije za izgradnju grada preduzelo je sve mjere kako bi se otkrili počinioci tih dijela. Ovima i ostalim slučajevima bave se nadležnja, među njima i Odjeljenje za inspekcijske poslove grada Novog Pazara. Vrši se prikupljanje podataka i ostalo, uključene su sve institucije koji imaju dodirni tačaka, odvođenje istrage, istražnje radnje i sl. I mi već imamo određena saznanja ko je to uradio, prikupljaju se dokaze za to i ja ne sumnjam da će počinioci biti sankcionisani. Pojačali smo kontrole na ta kritična mesta gde se određene stvari dešavaju, kao što je direktor direkcije kazao da na mnogim mestima se to dešava. Mi s naše strane imamo pojačanu kontrolu, imamo 9 ljudi uključeni, ekološki redara koji će pratiti određena zbivanja i dešavanja na tim kritičnim lokacijama. I u vezi s tim sam danas takođe imao jedan sastanak u policijskoj upravi na tu temu i dogovorili smo se oko određene saradnje na otkrivanju počinioca, kako kod ovakvih slučajeva, tako kod krađe rešetaka, uništavanja saobraćajne signalizacije i sl. Nadam se da ćemo tome stati na kraju. Usvojenim izmjenama krivičnog zakonika predviđeno je da oni koji kradu i otkupljuju poklopce šahta, bakarne žice, saobraćajnu signalizaciju, mogu provesti od 1 do 8 godina zatvora, bez obzira na vrijednost ukradenog. Svojim bahatim ponašanjem oni ugrožavaju i remete život građana.